A što se tiče nekih novinarsko-tabloidno šizofrenih komentara o uticaju Srbije, o nekakvom novcu i bilo čemu, ja sam ovdje obavezan da saopštim i da pitam ponovo Željka Ivanovića da li je tačno da je od ove velikosrpske četničke garašaninove firme Emtel u ove dvije godine njegov koncern dobio 1.700.000 evra. Da li su to prljave, krvave, srpske pare kojima mi želimo da srušimo Crnu Goru pošle Željku Ivanoviću ili su pošle Milanu Kneževiću, Andri Mandiću, Nebojši Medoviću i Demokratskom frontu? Da li je tačno da je Željko Ivanović tražio Željka Mitrovića 13 miliona evra da mu proda televiziju Vijesti i da kao bonus uđe u zadrugu kako bi razdvajao Kristijana i Staniju? Ali je tačno da su određene srpske institucije koje su dobile milione i milione evra, a ja sam